Konkurs za javno takmičenje pod nazivom Najkutak umjesto do 30. juna bit će otvoren do kraja jula ove godine. Rečeno je to u komunalnom preduzeću Gradska čistoća Gradiška, koji kažu da je konkurs produžen jer je do sada bilo 8 prijava, 6 domaćinstava za dvorište i 2 za balkon. Maj je bio kakav je bio, svima nam je poznato. Ljudi su vjerojatno i kasnili sa uređenjem dvorišta i nisu se u to upuštali, ali smatram da je opravdano da produžimo, a žao bi mi bilo, pošto je to jedan lijep i skupi dodjela nagrada i vrijedne su nagrade, a uvijek ponavljam, s obzirom da evo, vidite u gradu koliko mi vodimo računa, uređujemo grad, ima tu i lijepih dvorišta i u gradu i mjesnim zajednicama, i iz tog razloga da paralelno pratimo uređenje grada i dvorišta, mi smo i uveli to nekakvo takmičenje i nadam se da će u toku narednog mjeseca biti još kandidata, bar ako ništa kao i prošle godine, a i naše će službe prilikom redovnih radova malo objasniti ljudima šta se dešava, kako se dešava i jednostavno ih upozoriti na taj konkursni rok. Ja bih volio da je što više kandidata. U okviru konkursa bira se najljepše dvorište i balkon na području opštine Gradiška. Svi zainteresovani mogu se prijaviti na nekoliko načina, a pravo učešće imaju korisnici usluga Gradske čistoće i redovne platiše. Mogu se prijaviti ovdje u Gradsku čistoću 0518 13 225, mogu se prijaviti kod ove naše šefice, to je žena Zelene Nevene, tako na bilo koji način mogu doći ovdje ili telefonom, ostaviti kontakt i naše ekipe će ih obići, bit će formirana komisija i bit će to na vrijeme odrađeno. Evo još kakve su nagrade? Pa još uvijek ćemo vidjeti, prošle godine prva nagrada je bila 300, druga 200, treća 100 maraka, nadam se ove godine ako ne budu veće da će biti bar u tom iznosu. Iz komunalnog preduzeća Gradska čistoća pozivaju sve zainteresovane da se prijave na konkurs za Najkutak, koji je, podsjećamo, otvoren do kraja jula.